Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na sjednici kojom je predsjedavao Reis Ulema Husein Efendija Kavazović usvojen je nacrt programa Rijaseta za obilježavanje 26. godišnjice genocida u Srebrenici i godišnjice obilježavanja najtežih zločina sa elementima genocida na području Prijedora i Doline Sane. Na sjednici je usvojen i izvještaj o realiziranju ramazanskih aktivnosti te razmatrana i usvojena analiza prikupljanja zekata na poljoprivredne proizvode. Rijaset je dao saglasnost na početak procesa reorganizacije islamske zajednice u Austriji te razmatrao i Vijeću muftija na usvajanje uputio plan i program medresa islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Također Vijeću muftija na usvajanje upućen je i prijedlog nastavnog programa islamske vjeronauke za prvi razred osnovne škole, a Rijaset je usvojio i prijedlog pravilnika o specifičnim kriterijima u postupku priznavanja inostranih visokoškolskih kvalifikacija u obrazovnim ustanovama islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Usvojen je i prijedlog o pokretanju Akademije savremenog komuniciranja, data saglasnost na odluku o raspisivanju konkursa za treći ciklus studija na Fakultetu islamskih nauka, te razmatran i usvojen nacrt pravilnika o kontroli poslovanja organa, organizacionih jedinica i ustanova islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Na sjednici su rješavani i drugi prijedlozi, te radno-pravna pitanja iz nadležnosti Rijaseta.